Grupa intelektualaca i akademskih građana Unsko-sanskog kantona u saradnji sa Udruženjem Horizont iz Bihaća organizovala je skup podrške državi Bosni i Hercegovini pod nazivom Svi za Bosnu i Hercegovinu, Bosna i Hercegovina za sve. Na skupu su se obratili Amra Šabić Al-Rajes, profesor dr. Alija Kožljak, dr. Zlatko Hađdedić, profesor dr. Elvira Islamović, profesor dr. Nikola Findrik i profesor dr. Nevzet Velađić. Bosna i Hercegovina zaista jeste u teškoj situaciji. Iako su oni podrivali institucije Bosne i Hercegovine već duži niz godina, to odsustvo fokusa međunarodne zajednice, ali domaćih aktera da se pozabave sa stvarnim problemima je dalo im priliku da podrivaju sistem Bosne i Hercegovine, da unose nesigurnost među građane i evo da čak pozivaju na odcepljenje Bosne i Hercegovine. Međutim, ovo je najbolji odgovor što se dešava danas u Bihaću i upravo povodom Dana državnosti, da se jasno kaže da Bosna i Hercegovina i njena državnost nemaju alternativu i da građani imaju pravo i odgovornost da to jasno i glasno kažu i da daju svoj doprinos da se odupremo ovome što se dešava danas. Cilj skupa bio je ukazivanje na dužnost građana da imaju jasan i glasan stav o onome što se dešava u državi Bosni i Hercegovini. Istaknuto je da je Bosna i Hercegovina najveća vrijednost koju posjeduju građani, jer Bosna i Hercegovina nije samo komad zemlje, nije samo vlast, nije samo prirodna ljepota. Bosna i Hercegovina je ideja suživota, tolerancije, uvažavanja, ideal zajedničkog življenja. Dodaju da Bosna i Hercegovina nije samo nekolicina ljudi koji u političkom životu predstavljaju građane. Bosna i Hercegovina je svaki njen čovjek čiji se glas treba čuti. Uputili su jasnu poruku da se podhitno stane u kraj separatizmu i narušavanju mira u zemlji i da se osnaži suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Podršku skupu uputili su između ostalog Bogić Bogićević, Stjepan Mesić, Miro Lazović, Mirko Pejanović, Amina Mustafić, Satko Mujagić, Reuf Bajrović i drugi.